Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik na kanalu Vranjski plus. Ja sam Ivana Jović, a ovo su događaji koji su obeležili poslednji ponedeljak u ovoj godini. Vlada Srbije opredelila 100 miliona dinara iz tekućih budžetskih rezervi za konsolidaciju budžeta grada Vranja. Predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković sa saradnicima i predstavnici nemačke organizacije HELP obišli stanovnike zgrade za socijalno stanovanje u Vranju. Od virusa gripa AH3 u Pčinjskom okrugu obolele dve osobe. Stonoteniski klub Top Spin iz Vranja domaćin regionalnog takmičenja Centralne Srbije u stonotenisu. Vreme sutra toplije, ali oblačno sa slabom kišom. Na planinama moguć i slab sneg. Vlada Srbije opredelila je sredstva u iznosu od 100 miliona dinara iz tekućih budžetskih rezervi, koji će prvenstveno biti utrošeni za finansijsku konsolidaciju gradske kase, kao i rešavanje infrastrukturnih problema, rekao je danas gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Prema rečima gradonačelnika, ovo je veliki dokaz podrške vlade Republike Srbije i premijera Vranju, budući da je osim obećane pomoći od 50 miliona dinara nakon nedavne posete premijera Pčinjskom okrugu, nova tranša sada duplirana. Novac će, kako je naveo gradonačelnik, biti iskorišćen racionalno i bit će usmeren pre svega na finansijsku konsolidaciju stanja u budžetu. Pre svega ono što je više puta obećavano, to je da nastavimo dekontaminaciju pozorišta, da uvedemo sistem vodosnabdevanja u određenim ulicama gde tamo nema, pre svega se to odnosi na Kajmakčalansku ulicu, ali isto tako i na zatečena dugovanja iz prethodnog perioda. Državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović kazao je da će sredstva biti prenešena u 2016. godini i da će gradsko rukovodstvo biti u obavezi da ista potroši u ovoj. Ali šta je dobro? Što ćemo obaveze koje smo u budžetu planirali da rešimo sledeće godine, u vrednosti od 100 miliona, relaksirat ćemo budžet za 2017. za 100 miliona i vi ćete moći da pravite ulice, puteve ili ne znam šta će gradsko rukovodstvo već da odluči, to je na njima. Ali jako je bitno da ćemo u narednu godinu ući sa novih 100 miliona, relaksirani za tih 100 miliona od onoga što smo planirali i projektovali. Pored toga, država je odvojila 15 miliona dinara za opštinu Surdulica, što samo pokazuje opredeljenost vlade da pomaže sve gradove i opštine, nezavisno od toga da li je u njima Srpska napredna stranka na vlasti ili ne. Nažalost, vlada ima razumevanje za potrebe grada Surdulice, ali lokalno rukovodstvo je, podsjetit ću vas, u Surdulici samo za 2017. godinu isplaniralo 160 miliona da potroši na fudbal, odnosno na sportske aktivnosti jednog fudbalskog kluba u našoj opštini. Stevanović je najavio isplatu socijalnog programa radnicima Jumka do kraja godine, nakon čega se nastavlja konsolidacija i reorganizacija ove kompanije. Finansijski će biti podržan Simpo, ali ne samo novčano, već i putem konsolidacije i restrukturiranja firme. Svih 11 stanova u zgradi za socijalno stanovanje u Vranju dobilo je svoje korisnike, čime je zaokružen proces zatvaranja poslednjeg kolektivnog centra za raseljena lica na teritoriji Vranja. U novoizgrađenoj zgradi novi krov nad glavom našlo je 9 porodica iz kolektivnog centra, kao i 2 porodice iz socijalno ugrožene kategorije. Ovaj stan čekam čitave 15 godina. Ima sve uslove za život. Ima garaži, ima parking. Zgrada je početkom godine sagrađena sredstvima Evropske unije u iznosu od 210.000 evra u okviru projekta Unapređenje uslova i života prisilnih migranata i zatvaranje kolektivnih centara, a grad je pomogao izdavanjem lokacijskih dozvola i infrastrukturnim opremanjem. Ovom zgradom su svi oni koji su dugo godina boravili u rasadnicima u Vranjskoj banji dobili novo pristojnije i konfornije uslove za život. Svih 11 stambenih jedinica kompletno je opremljeno sa osnovnim potrebama poput nameštaja i kuhinskih aparata. Svoj novi dom je našlo 9 porodice iz kolektivnog centra i 2 lokalne socijalno ugrožene porodice. Korisnici stanova sami će plaćati troškove stanovanja, a Centar za socijalni rad vršiće reviziju korisnika svakih 6 meseci. Svi useljeni stanovnici ove zgrade plaćaće iz svojih prihoda i električnu energiju i vodu. Centar socijalni rad je tu da prati uslove i način življenja i u svakom slučaju
sve što je mogućnosti centra za socijalni rad i pomognu. Ovaj vid stanovanja zbrinjavamo najosjetljivije grupe ljudi. Najosjetljivije ciljnje, to su vam izbegla lica, raseljena lica, a takođe imamo i Rome i socijalno stanovništvo iz lokalnih zajednica koje na drugi način ne bi mogli da obezbede stambeni prostor bez naše pomoći. U zgradi je smešteno 6 porodice i 5 samaca, a o celom objektu i higijeni, kao i ponašanju korisnika stara se domaćinska porodica, koja predstavlja pandan upravnika zgrade. Zatak domaćinske porodice je da vodi računa o ovoj zgradi, o higijeni, kako se stanari ponašaju, na svakoga treba uticati pozitivno, da svaki radi i da razmišlja da je to njegovo. Svi stanari vode se samo kao korisnici i nemaju pravo otkupa stanova, tako da ovaj objekat ne predstavlja njihovo konačno prebivalište. Izgradnja objekta predstavlja deo šireg programa podrške Evropske unije poboljšanja uslova života prisilnih migranata za bolji život, ukupne vrednosti od 14,2 miliona evra, naglasila je Milka Đurđević, programski koordinator organizacije HELP. Savet za bezbednost saobraćaja grada Vranja organizovao je predavanje na temu Zablude mladih u saobraćaju u sali gimnazije Bora Stanković u Vranju. Predavanju je prisustvovao i predsjednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković. Mladi od 17 do 23 godine su najugroženiji učesnici u saobraćaju. Upravo zbog te činjenice Savet za bezbednost saobraćaja kontinuirano radi na edukaciji mladih, pa je kroz njihova predavanja prošlo više od 3000 srednjoškolaca i studenata. Danas je predavanje održano u gimnaziji Bora Stanković u Vranju na temu Zablude mladih u saobraćaju. Danas smo u gimnaziji Bora Stanković u Vranju kao predstavnici Saveta za bezbednost saobraćaja imali jednu prezentaciju i predavanje o nekim zabludama koje mladi ljudi vrlo često imaju kada je poštovanje saobraćajnih propisa i pravila u pitanju. Osvrt je dat pogotovo na vožnju u alkoholisanom stanju, na upotrebu mobilnih telefona u toku vožnje, na poštovanje brzine i na poštovanje vezivanja sigurnosnog pojasa. Osim predavanja, prisutni su mogli da učestvuju i u ogledima i simulaciji alkoholisanog stanja. Posebno se apeluje na sve vozače da u predstojećim novogodišnjim praznicima ne sedaju za volan ako konzumiraju alkohol. Ja bih apelovao na građane Vranja, pre svega na mlađe građane Vranja, da povodom predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika, velikog broja proslava koji se očekuju, obrate pažnju na saobraćaj. Prosto saobraćajne nezgode se dešavaju u jednoj sekundi, u deliću sekundi, tu se menja ceo život. Ukoliko se ide kolima na tih proslavama, da se ne konzumira alkohol, jer prosto teško se čovjek zadržava na jednu čašicu i posle razmišlja da li će biti policija, neće biti najbolje da se ne konzume alkohol ako ste došli vozilom, ako već niste, to je vaša briga. U ovoj godini povređeno je 9 mladih, ali je taj broj predelovanja Saveta za bezbednost saobraćaja ranijih godina bio daleko veći. Do 2013. godine stradalo je 40 mladih u saobraćaju. Edukacija je najbitnija, poručuju i Saveta za bezbednost saobraćaja grada Vranja. Epidemiolog Zavoda za javno zdravlje u Vranju, dr. Slađan Stanković, izjavio je za televiziju Vranjsku Plus da je u trećoj nedelji decembra naglo porastao broj obolelih od akutnih respiratornih infekcija. Od virusa gripa AH3 prema posljednjim podacima u Srbiji su obolele 6876 osoba, od kojih su 2 iz Pčinskog regiona. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Vranju, u Pčinskom regionu registrovan je virus gripa AH3. Dominiraju virusne i bakterijske respiratorne infekcije. Virus gripa je pokazao karakteristike da je niskog intenziteta, da postoji geografska raširenost i rastući trend počevši od prvih dana decembra, ali nagli porast se beleži negde u trećoj nedelji decembra. Na području Pčinskog okruga detektovani su virusi gripa, odnosno podtip AH3 u cirkulaciji, znači kod obolelih koji su bili hospitalizovani na infektivnom odeljenju opšte bolnice u Vranju. Znači radilo se o malo težoj kliničkoj slici sa upalom pluća.
Kako objašnjavaju epidemiolozi, u ovom periodu godine kada najviše vremena provodimo u zatvorenim prostorijama, infekcije se veoma brzo šire. Iz tog razloga treba da poradimo na jačanju imuniteta i pridržavamo se saveta lekara. Ono što je bitno, to je da prilikom ovog rasta broja obolelih je potrebno da se preduzimaju mere prevencije, odnosno mere za suzbijanje širenja virusa gripa. Pre svega se misli da rizične kategorije stanovništva koje još uvek nisu primile vakcinu sezonsku protiv gripa, to učine. Ima preostalih doza u svim domovima zdravlja u Pčinjskom okrugu. Najveći broj doza ima u Vranju, u Domu zdravlja Vranje, Domu zdravlja Surdulica i Vladičinom Hanu. Ono što je bitno je takođe da se izbegavaju kontakti sa obolelim, da se stavljaju maramice kada se kije i kašlje na usta i nos, zatim da se izbegavaju veliki skupovi. Znači, ukoliko se radi o rizičnim kategorijama stanovništva, zatim da se unosi dosta tečnosti kako bi se izborili sa virusom gripa, odnosno sa tom infekcijom. Osim unošenja tečnosti, znači, neophodno je da uzimamo tu neku simptomatsku terapiju ukoliko se radi o blažim oblicima oboljenja, međutim, ukoliko dođe do malo teže kliničke slike koja podrazumeva osim visoke temperature i kašlja i otežano disanje, onda se u svakom slučaju treba javiti lekaru. Od kako se primenjuje trovalentna sezonska vakcinacija protiv gripa, odziv građana u Domu zdravlja u Vranju je solidan. Od pristiglih 2500 vakcina koje je preporučila Svetska zdravstvena organizacija, ostalo je neiskorišćeno još 600 doza. Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju organizovao je podelu novogodišnjih paketića u Vranju i u Vranjskoj banji. Pesma, igra i neizustavni Deda Mraz sa poklonima za mališane. Tako je izgledala podela paketića u prostorijama Srpske napredne stranke u Vranju. Danas smo pokrenuli akciju podelu novogodišnjih paketića za naše najmlađe sugrađane. Ovo je, mogu reći slobodno, jedna u nizu akcije koje je Savet za socijalna pitanja sproveo na teritoriju Pčinjskog okruga. S ponosom mogu da kažem da od izbora do danas Savet za socijalna pitanja je uradio preko 400 akcija. I sam stav predsednika Gradskog odbora i narodnog poslanika Slaviše Bulatovića je da budemo u stalnom kontaktu sa građanima na terenu, da saslušamo njihove probleme, a da i nešto učinimo za njih. Ovo je još jedan dokaz da Srpska napredna stranka misli o svojim građanima. Ispred Saveta za socijalna pitanja svih građanima Vranja u 2017. godini želimo puno zdravlja, sreće i ljubavi. Nisu izostavljeni ni mališani iz gradske opštine Vranjska banja. Uz prigodan program i njima su podeljeni novogodišnji paketići. U oči novogodišnjih praznika Savet za socijalna pitanja Srpske napredne stranke već zaredom druge godine vrši podelu paketića deci čiji su članovi, roditelji članovi Srpske napredne stranke. U Vranju je prvo je u Vranju bila podela tih paketića, oko 300 paketića je deci podeljeno, sad smo u Vranjskoj banji i ovde oko 150 paketića delimo i uglavnom se išlo na decu koja su iz porodica socijalno ugroženih porodica. U paketićima se nalaze slatkiši, igračke, ali i kape, šalovi i rukavice za zimu. Ovo je još jedna akcija u nizu akcija koju mesni odbor iz Vranjske banje organizuju sa Savetom za socijalna pitanja Srpske napredne stranke Gradskog odbora Vranje. Podelit ćemo za sve mesne odbore u Vranjskoj banji, to jest u saradnji sa socijalnom savetom, oko 150 paketića. Iskoristio bih priliku da sugrađanima i sugrađankama čestitam predstojeće praznike, živi, zdravi i bili. Ovom prilikom u Vranju je podeljeno oko 400 paketića, a u Vranjskoj banji oko 150 paketića. Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju planira nastavak akcija i u novoj godini. A novogodišnje paketiće su dobili i mališani sa teritorije mesne zajednice Odžinka. Savet mesne zajednice Odžinka već drugu godinu za redom organizuje podelu novogodišnjih paketića. Osim podele paketića, mališani su imali i priredbu i prigodan program za ovu priliku. Mi imamo 31 dete, znači 31 učesnika, svi su oni u program, svi će da učestvuju. A razlog svega ovoga je što ranije bilo je firmi gde su deca mogla
preko firmi da dožive ovakvu neku radost, da Deda Mraza da dožive, da im on da poklončić i tako dalje. Jer suština svega toga je da ovo o njemu ostane u doživljaju. Sva ova igračka brzo će da se potroši, ali ova doživljaj, ova uspomena bit će mu do kraja života. Paketići su obezbeđeni uz pomoć sponzora i roditelja, a 6 paketića od ukupno 31 donirao je Savet za socijalna pitanja Srpske napredne stranke. Iz mesne zajednice Odžinka kažu da planiraju nastavak ovakvih akcija. Škola animiranog filma, popularni Šaf, organizovala je maskenbal za najmlađe u subotu u svojim prostorijama. Po planu i programu danas je maskenbal, to je posljednja manifestacija koja se organizuje u Šafu za ovu trenutno tekuću godinu i ovim završavamo rad sa decom, onda pravimo pauzu, od nove godine krećemo sa novom godinom i sa novim aktivnostima. Iz Šafa kažu da su vrlo zadovoljni proteklom godinom, dobili su mnogo diploma i priznanja. Imali smo dosta radionica koje smo održali, ja bih spomenuo samo par, recimo u prvoj polovini godine u Rusiji, u Ljonovsku održana je radionica dečijeg animiranog filma sa decom sa posebnim potrebama. Krajem avgusta smo imali internacionalnu radionicu dečijeg animiranog filma u okviru manifestacije Zlatni puž, koja je takođe protekla, znači dobro. Umeđu vremenu smo imali prezentacije naše škole u Indiji i u New Delhiju. Učestvovali smo na mnogo festivala od kojih su u Hirošimi, Rusiji, Ukrajini i Cirihu. Vranje je u subotu bilo domaćin ekipnog prvenstva regiona Niš za juniore i juniorke u stonom tenisu. Učestvovalo je 6 ekipa u muškoj i 3 ekipe u ženskoj konkurenciji. Organizator turnira je stonoteniski klub Top Spin iz Vranja. Stonoteniski klub Top Spin iz Vranja postoji već 3 godine. Za relativno kratko vreme privukao je pažnju i ostvario uspehe, pa je prvenstvo regiona Niš, odnosno regiona Centralne Srbije za juniore i juniorke, organizovano baš u Vranju. Gledaocima da kažem da je Vranje imalo čast da dobije, da bude organizator, znači, turnira Centralne Srbije. I danas su nam u gosti došli ljudi, odnosno 6 klubova iz naše Srbije, iz Niša, Leskovca, Babušnice, Vrnjačke Banje, Negotina i Vranja. Tako da najbolji pojedinci, odnosno najbolja ekipa sa ovog turnira ide na državno prvenstvo. Učestvuju 6 ekipa u muškoj konkurenciji i 3 ekipe u ženskoj konkurenciji, što je na regionalnom nivou jako dobar odziv. Prvo mesto i u ženskoj i u muškoj konkurenciji osvojile su ekipe Lužnice iz Babušnice. Drugo mesto, takođe u obe konkurencije, osvojile su ekipe domaćina, odnosno Top Spina iz Vranja, dok je treće mesto u muškoj konkurenciji pripalo ekipi Palilule iz Niša, a treće mesto u ženskoj konkurenciji ekipi Stoni Niš. Sutra toplije, ali oblačno sa kišom, na planinama i sa slabim snegom. Severni i severozapadni vetar biće u pojačanju. Minimalna temperatura kretaće se od -2 do 4 stepena, dok će maksimalna dnevna iznositi od 6 do 12 stepeni Celzijusovih. Krajem dana u severnim i severoistočnim, a u toku večeri i noći i u ostalim predelima novo na oblačenje sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Poštovani gledaoci, pred kraj dnevnika podsjetimo se najvažnijih događaja dana.
Vlada Srbije opredelila 100 miliona dinara iz tekućih budžetskih rezervi za konsolidaciju budžeta grada Vranja. Predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković sa saradnicima i predstavnici nemačke organizacije HELP obišli stanovnike zgrade za socijalno stanovanje u Vranju. Od virusa gripa AH3 u Pčinjskom okrugu obolele dve osobe. Stonoteniski klub Top Spin iz Vranja domaćin regionalnog takmičenja Centralne Srbije u stonotenisu. Vreme sutra toplije, ali oblačno sa slabom kišom. Na planinama moguć i slab sneg. Ovo bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Dnevnika. Pratite nas i putem društvenih mreža kao i na našem YouTube kanalu Vranjska Plus. Hvala vam na pažnji i prijatno!